Ministarka trgovine Tatjana Matić izjavila je da može sa sigurnošću da obeća građanima da će Republika Srbija i naredne godine imati dovoljno brašna i osnovnih životnih namirnica na tržištu. Mogu građanima da obećam da će u sljedećoj godini biti dovoljno pšenice i brašna i da će snabdjevenost našeg tržišta osnovnim životnim namirnicama biti odlična, kao i do sada, i da građani po tom pitanju ne treba da brinu, rekla je ministarka odgovarajući na pitanja novinara. Šta se sve sa sigurnošću može obećati građanima u sljedećoj godini kada je riječ o radu njenog ministarstva? Mi imamo dovoljne rezervi i pšenice i imat ćemo dovoljno brašna i naši građani ne moraju da brinu uopšte o snabdevenosti tržišta osnovnim životnim namirnicama. Ne zaboravite, Srbija je jedan od najvećih proizvođača pšenice i kukuruza u Evropi. Mi između ostalog i u svetu, mi između ostalog imamo dovoljno pšenice ne samo za naše potrebe, mi smo jedni od većih izvoznika ove robe, da kažemo. Prema tome, nema bojazni nikakvih da li ima. Ima i imat ćemo sigurno dovoljne zalihe i Republička direkcija za robne rezerve raspolaže dovoljnim zalihama i pšenice, kažem, a onda naravno samim tim dovoljno će biti i brašna.